Dva i po mjeseca nakon što je karavan radosti i prijateljstva krenuo iz Priboja, a igre posjetile 36 mesta i donele sreću hiljadama mališana uzduž i popreko Srbije, vreme je za spektakularno otvaranje, druženje i koncert jedne od najpopularnijih pevačica na ovim prostorima, Jelene Rozge, uz besplatan ulaz za sve zainteresovane. Privilegiju da stane u odabrano društvo domaćina ceremonije otvaranja bila je Sokobanja i tako se je pridružila Kikindi, Novom Sadu, Sremskoj Mitrovici i Priboju, koji su prethodnih godina bili organizatori ove svečanosti. Dragi moji Simovci, vidimo se 25.6. u Sokobanji na otvaranju sportskih igara mladih. Dođite mi svi da pivamo, da plešemo i da se ludo, ludo zabavimo. Puno, puno vas voli vaša Jelena. Uzeti! Otvaranje u toku sezone je tradicija koju sprovodi ova manifestacija, a učesnici će posle koncerta sutradan 26. juna imati regionalno finale. Igre su i ove godine podržali brojni sportisti na čelu sa ambasadorom sportskih igara mladih Nemanjom Matićem, a uz fudbalera Manchester Uniteda sa mališanima su se družili i osvajači olimpijskih medalja, košarkaši Žarko Paspalj i Stefan Birčević, nekadašnji reprezentativac Aleksandar Rašić i Marko Marinović, bivši kapiten i trener Crvene zvezde Boško Đurovski, trofejni vaterpolista Strahinja Rašović, atletičarka Amela Terzić, fudbaleri Uroš Matić, Milan Jezdimirović, Dragan Čadikovski i drugi, kajakaš olimpijac Bojan Zdelar. Mališani su se takmičili u 10 sportova, atletika, tradicionalni Coca-Cola turnir u malom fudbalu, lino između dve vatre, odbojka, basket 3x3, tenis, stoni tenis, rukomet, odbojka na pesku i šah. Državno finale biće održano početkom jula na Zlatiboru.